Na današnjoj sednici lokalnog parlamenta koju je sazvao predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković nalazila se samo jedna tačka dnevnog reda. Reč je o prvoj izmeni i dopuni odluke o budžetu za 2022. godinu zbog novog kapitalnog projekta koji nije bio planiran za tekuću budžetsku godinu. U pitanju je kapitalni projekat izvođenja radova na delu Grebenskog puta do kompleksa manastirskog kompleksa Ćivša. Sredstva su obezbeđena od drugih nivoa vlasti, odnosno na osnovu ugovora između opštine Šid i Uprave za kapitalno ulaganje AP Vojvodine. Upravo uprava finansira izdvaja veći deo sredstava, odnosno iznos od 170 miliona. Učešće opštine Šid je preko 31 milion, kako bi se započeo postupak i izveli radovi u ovoj budžetskoj godini. Za potrebe daljeg finansiranja bilo je neophodno doneti ovu odluku, jer ista je višegodišnji projekat, što znači da se nastavlja do ukupnog iznosa od 314 miliona finansiranje u sljedećoj godini, što je iznos od 112 miliona i 812 hiljada dinara. U raspravi po ovoj tački javio se Zoran Semenović, predsjednik opštine Šid, najavljujući ovaj i još nekoliko projekata koji će se realizovati tokom tekuće godine na teritoriji naše opštine. Danas smo na ovoj skupštini dopunili naš budžet opštine Šid. Pre nekoliko nedelja u Novom Sadu smo potpisali ugovor o finansiranju još jednog velikog kapitalnog projekta za našu opštinu, ali nismo obaveštavali širu javnost o tome iz jednog prostog razloga, jer je bila izborna kampanja. Predsjednik Semenović zahvalio se građanima opštine Šid što su izašli u tolikom broju na birališta i ponovo dali poverenje predsjedniku Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci.